Boom je jedan alat, jedna odlična metodologija koja je firmi Almaraz zaista pomogla da u jednom relativno kratkom vremenskom periodu dođe do vrlo vrijednih odluka i strateških pravaca koje ćemo slijediti u narednom periodu. Mislim, koliko vas ima u Almarazu? O kojem broju ljudi govorimo? S čime se bavite? Firma se bavi proizvodnjom i prodajom finog rublja i spavačeg programa te kupačih kostima. Proizvodimo znači za svoj vlastiti brend, ali također i za druge brendove, znači od cijela vertikalna integracija, znači od dizajna do konačnog proizvoda. Narasli smo veliki, dakle sad nas je trenutno blizu 1200. Na 5 lokacija sa vrlo mladim i ambicioznim timom. I kada gledaš sad efekte od implementacije cijelog tog Boom poslovnog modela, koje najveće efekte vidiš? Pa izdvojio bi recimo uspjeli smo da definišemo dakle kroz Boom pravce djelovanja. Dakle, u današnje vrijeme kada smo bombardovani raznim informacijama i opcijama i potencijalima, vrlo teško je definisati šta firma želi da radi, a šta firma ne želi da radi. I u tom smislu mi smo definirali naše ključne kupce, naše ključne procese koje želimo razvijati u firmi i to je najveća vrijednost koju bi rekao da smo ostvarili. Sjajno. I kada bi recimo rekao, kome bi ti najviše preporučio Boom poslovni model, kakvim kompanijama, koje bi to bile? Boom je dakle nešto što, kažem, kao alat mogu da koriste i velike firme i srednje firme, čak i male firme. Dakle, razvija jednu dobru komunikaciju unutar kompanije. Preporučio bi dakle svima onima koji na neki način žele da dodatno definiraju svoju viziju, svoj pravac, strategiju. Također onim kompanijama, a takvih je mnogo, koje na neki način žele da unaprijede komunikaciju sa svojim zaposlenima i povećaju zadovoljstvo samih zaposlenika u firmi. A mi možemo potvrditi da smo kroz ovaj proces zaista unaprijedili našu komunikaciju i feedback od ljudi je zaista kvalitetan i u ovo moderno vrijeme zaista neophodan u smislu da date uposlenicima informaciju da li ste zadovoljni sa određenim procesima, šta to treba popraviti kako bi to što brže mogli i realizovati.